Kakva je trenutno situacija u bankarskom sektoru? Da li se može očekivati da banke smanje kreditiranje izgradnje i kupovine stambenih i poslovnih prostora? Koje probleme crnogorskim bankama mogu izazvati ekonomski potresi u svijetu? Koliko je Evropa sad povećala broj stambenih kredita? O tome razgovaramo u nastavku sa bankarima. Sa mnom je u studiju gospodin Nikola Ivanović, inače vi ste direktor sektora privrede u jednoj banci. Tako da možete da nam odgovorite na ova pitanja. Kakva je trenutna situacija u bankarskom sektoru? Prije svega, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa na to pitanje bi možda najbolje bilo odgovoriti kratko. Stabilna. Likvidnost je na stabilnom nivou, tražnja bez nekih prevelikih oscilacija, kamatne stope bez prevelikih oscilacija. Tako da iz ugla svih dešavanja u posljednjih mjesec dana neznačajnije promijenjeno. Bankarska supervizija Evropske centralne banke upozorila je u novom izvještaju na opasnost od principijelnih stambenih i poslovnih prostora u zemljama EU, kao i na mogući rast rizičnih i teško naplativih kredita. I onda se postavlja pitanje ima li ovdje rizika za naše banke i jesu li mogući ovakvi problemi? Pazite, rizik uvijek postoji. Mislim da se generalno ta riječ pogrešno tumači. U bankarskom sektoru i u svakom mogućem potezu i u privatnom i u poslovnom životu rizik uvijek postoji. Suština je da se taj rizik svede na neki prihvatljiv nivo. Tako da odgovor je da rizik postoji, ali sa druge strane banke u kontinuitetu, kompletan bankarski sektor, zaključno sa našim regulatorom, Centralnom bankom Crne Gore, rade na balansiranju tog rizika, na procjeni tog rizika. U samom procesu odobravanja nekog kredita rade se razna stres scenarija koja upravo za suštinu i poentu imaju da negdje preduprijede ovakva neka scenarija i moguće oscilacije na tržištu. Tako da, generalno, rizik je uvijek tu, ali ako me pitate konkretno da li to može da prouzrokuje neke značajnije probleme na crnogorskom bankarskom tržištu, mislim da ne, jer i u prethodnom periodu je negdje bankarski sektor pokazao da odolijeva svim izazovima vremena. Dakle, neće doći do toga da se smanje kreditiranja za kupovinu stambenih i poslovnih prostora? Ili može doći? Pa generalno ja mislim da od strane banaka da neće doći do bilo kakvog smjenjenja. Mislim da je izazov u tom nekom segmentu mnogo veći na privredi. Trenutno smo u situaciji kada i svi inputi u svim mogućim sferama cijene inputa osciliraju praktično na dnevnom nivou. Tako da neka biznis ideja ima nekoliko faza do same realizacije. Jedna od osnovnih faza je projektovanje svega što se može desiti. Inputi i sve informacije koje su neophodne za to projektovanje su na vrlo onako diskutabilnoj razini, tako da mislim da je veći izazov na privredi, a bank je uvijek za dobre projekte, za dobre ideje i za dobro zaokružene priče, da tako kažem, imaju rešenje, imaju spremnost. Pa kakva je situacija u privrednom sektoru? Evo, vi ste i direktor sektora privrede. Kakvo je stanje? Kako sve funkcioniše? Kolika je tražnja? Koliko privrednici u ovom trenutku žele da se zaduže za neki njihov dalji korak? Ja ne mislim, tražnje generalno, moja neka procjena i iskustvo u ovom posljednjih par nedelja i mjeseci, da tražnje kao tražnja nije doživjelo neke prevelike oscilacije. Ono što je doživjelo oscilaciju je vremenski rok koji je potreban klijentima prije svega za realizaciju konkretnog nekog plasmana. Upravo iz ovog razloga koje smo malo prije pomenuli, a to je da cijene osciliraju, da znači nešto što je bilo danas ili je bilo prije dva dana ne znači da će biti za dva dana. Tako da jedini element koji se značajno promijenio je to vrijeme koje je klijentima potrebno i za koje, ajde uslovno rečeno, negdje izražavaju uvijek molbu da se, znači, od momenta zahtjeva do momenta realizacije bude što kraće kako bi oni što brže reagovali na tržište. Da, jer ukoliko sačekaju, jeli, pa, i desetak dana stvari se promijene. Nedavno sam naišao na jedan citat koji kaže da je nekada u poslu gram percepcije mnogo teži od tona nagomilanog znanja.
Mi smo neđe i kroz pandemiju kao bankarski sektor i bankarski sistem u Crnoj Gori pokazali da znanje nije upitno. A sad i pandemija i sva ova situacija koja se dešava sa oscilacijama cijena negdje od nas zahtijeva i ovu dozu percepcije da sve se to ili onako uskladi i da što bezbolnije prođemo kroz proces kroz koji prolazimo. Kakva su vaše očekivanja? Šta očekujete za naredni period i mogu li ovi ekonomski potresi u svijetu da utiču na bankarski sektor u Crnoj Gori? Teško da bilo što može da ima uticaja na jedan sektor, a da nema na drugi sektor. Mm-hmm. Sve je to neđe uvezano. Znači, od toga da kako reaguje na sve to privreda, to se kasnije preliva sigurno u nekoj mjeri i na bankarski sektor, ali ponavljam se, sve to je nešto što regulativa, što prosto posao koji rade banke i generalno finansijske institucije nije neka nepoznanica. Postoji niz alata koji se koriste da se sve to preduprijedi i da se to uslovno rečeno liječi, tako da mislim da sad u nekom vremenskom periodu koje se može projektovati, uslovno rečeno, ne očekujem da će sad dolaziti do nekih značajnijih promjena. Da. Kakva je situacija sa ostalim kreditima? Koji su najtraženiji? Pa, generalno, Evropa sad je nešto što je, uslovno rečeno, na tržištu izazvalo najveće interesovanje. Jel povećalo interesovanje? Pa, rano je za to, rano je za donositi ocjenu. Aha. Ipak je nekih dva mjeseca kratak vremenski period iz više uglova, zato što ako pričamo o stambenim kreditima, to je nešto što se generalno planira malo duže. Ne da se tako brzo reaguje, da se nešto usvoji. Naravno, u ovom sad trenutku. Tako je, to je drugi ugao. Da se zadužujemo. To je drugi ugao, znači gdje sad na sve to se nadovezuje i kompletna situacija koja se dešava sa oscilacijom cijena, od osnovnih životnih namirnica do cijena inputa koji su opet za građevinu negdje naslonjeni. Tako da to je nešto što je izazvalo najviše pompe, ali je tu pompu uslovno rečeno malo sad prekinula i stabilizovala ova situacija. Interesovanje fakat postoji. Evropa sad je fakat uticala na povećanje interesovanja, ali što se tiče konkretnih podataka, M je rano, M sve ove druge situacije, znači malo su još možda dodatno produžili taj rok da bi dali neku konačnu ocjenu. Dakle, da zaključimo, situacija je u bankarskom sektoru trenutno stabilna, kako ste rekli na početku. Apsolutno. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala vama.